U noći između petka i subote 1. i 2. jula 2016. godine desila se nezapamćena tragedija u Žitištu u kojoj je povređeno više od 20 građana. Kolima službe hitne medicinske pomoći i kolima civila dovežene su osobe povređene vatrenim oružjem. Na odeljenju za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja primljeno je 25 teško povređenih pacijenata, od kojih je 5 povređenih poslato u tercijarne ustanove u Novom Sadu i Beogradu. Povređene koji su smešteni na lečenju u opštoj bolnici u Zrenjaninu obišli su gradonačelnik grada Zrenjanina Čedomir Janjić, potpredsednik Vlade Vojvodine Đorđe Milićević, pokrajinski sekretar za zdravstvo Zoran Gojković, direktorka opšte bolnice u Zrenjaninu Gordana Kozlovački, načelnik Srednjobanatskog okruga Dušan Šijan i načelnik policijske uprave Boja Marković. Potpredsednik Vlade Vojvodine prenosi svoje duboko žaljenje zbog nesrećnog događaja. Kao što znate, nažalost, u toku noći desio se stravičan zločin na području Žitišta. Posljedice su jako teške. 5 lica je do sada preminulo. Prema dosadašnjim podacima, 20 lica je zbrinuto u različitim medicinskim ustanovama sa težim i lakšim povredama. Situacija je dosta teška, zločin je stravičan, neočekivan, posljedice velike. Ako nešto može da hrabri u ovoj teškoj situaciji, to je promptna, profesionalna reakcija zdravstvenih radnika, posebno ovde u opštoj bolnici u Zrenjaninu, ali i u drugim zdravstvenim ustanovama, u Kliničkom centru Vojvodine i drugim ustanovama gde su ljudi zbrinuti. Potpredsednik Vlade Vojvodine izjavio je da će u narednom periodu u okviru svojih nadležnosti preduzeti sve potrebne mere kako bi pomogli porodicama nastradalih. Pokrajinski sekretar za zdravstvo dr. Zoran Gojković pohvalio je zaposlene u opštoj bolnici Đorđe Jovanović u Zrenjaninu na spremnosti, organizovanosti i brzom reagovanju i izneo detalje o povređenima. Ovde je noćas vođena prava drama i bitka za život 25 ljudi koji su povređeni u ovom stravičnom događaju. 14 pacijenata je hospitalizovano u opštoj bolnici u Zrenjaninu. Troje se trenutno nalazi na odeljenju intenzivne nege. 8 osoba je zbrinuto imedijentno hiruški i za sada su oni svi van životne opasnosti. 2 pacijenta sa povredama abdomena, grudnog koša i povredama kičme su kolima hitne pomoći transportovani nakon ukazane prve pomoći u Klinički centar Srbije. 3 pacijenta se nalaze u Kliničkom centru Vojvodine, gde je jedan u teškom stanju. 2 je zbrinuto takođe hiruškim intervencijama i oni su van životne opasnosti, a 1 pacijent je zbrinut na Institutu za plućne bolesti Vojvodine na klinici za grudnu hirurgiju i on se takođe nalazi nakon hiruškog zahvata van životne opasnosti. Pokrajinski sekretar za zdravstvo je takođe pohvalio pravovremenu reakciju pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova i najavio obilazak povređenih koji se nalaze u Kliničkom centru Vojvodine, a povređene koji su u Kliničkom centru Srbije obišao je ministar zdravlja dr. Zlatibor Lončar. Svi hospitalizovani pacijenti su u stabilnom stanju. Direktorka opšte bolnice Đorđe Jovanović u Zrenjaninu, doktorka Gordana Kozlovački, iznela je kolika je spremnost zaposlenih. Ovaj 2. juli je jedan crni dan, ne samo za nas koji smo imali tu priliku da doživimo tu veliku nesreću, tragediju nesuđenih razmera, nego i za celu zemlju. I prva stvar koju bih htela, to je da uputim izraze najdubljeg saučešća porodicama nastradalih. Ono što je dobro u svoj ovoj nevolji, to je fantastična sinhronizacija policijske uprave u Zrenjaninu, primarne, sekundarne i tercijarne zdravstvene zaštite, jedna abundantna reakcija svih u sistemu i jedna koordinacija koja je upravo i doprinela da bude skor 5 preminulih. 8 operacija je urađeno u noćas u Zrenjaninskoj bolnici i činjenica da je nas 30 došlo gotovo spontano od kuće i da smo se odmah organizovali po principima ratnog zbrinjavanja u masovnim akcidentima, po protokolima politraume i da su ishodi ovakvi kakvi su, prosto
pokazuje da je test sistema položen, ali to ne znači ništa ako i dalje ne testiramo sebe kroz na vreme detekciju psihopatologije ljudi koji nose u sebi veliki potencijal agresivnosti i koji mogu biti izvor ovako velikih tragedija. Maksimalnim angažovanjem bolničke ekipe svi povređeni su kompletno zbrinuti u periodu od 2 do 6 časova. Pored dežurne ekipe, odeljenja za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja, mobilisano je još 30 medicinskih radnika.